Prošle nedjelje na predlog lokalne samouprave potpisan je ugovor memorandum između Banke hrane Vojvodine i Crvenog krsta Šid i ovim putem se zahvaljujem svima koji su tome doprineli. Veoma je to značajno za sve korisnike Crvenog krsta i nadam se da će to biti i u buduće tako. Mislim da će takva saradnja mnogo doprineti poboljšanju kvaliteta ishrane socijalno ugroženih ljudi, odnosno korisnika našeg Crvenog krsta.